Vasilije Petrović, osnivač je vokalnih grupa Piroćanci i Piroćanke. Završio je Pedagošku akademiju u Skoplju. Bio je nastavnik muzike u osnovnim školama u Pirotu. 5 godina bio je izvršni direktor čuvenog Lemeka, zajedničkog projekta Univerziteta umetnosti u Beogradu i grada Pirota. Ceo svoj život posvetio je tradicionalnoj muzici pirotskog kraja. Bio je dugogodišnji muzički saradnik Pirotskog pozorišta. Autor je nekoliko publikacija, među kojima su i pesme sa Stare planine. Sarađivao je i sa pozorištima i kulturno-umetničkim društvima iz Bugarske. Sahrana Vasilija Petrovića, dugogodišnjeg umetničkog rukovodioca kulturno-umetničkog društva Predrag Bošković Pavle i ansambla Doma kulture, je 31. januara na Tijabarskom groblju u 13 sati.